U multimedijalnoj sali Gradske kuće organizovana je konferencija za novinare povodom održavanja biciklističke trke kroz Vojvodinu u organizaciji Biciklističkog saveza Vojvodine i obeležavanja Dana pešačenja u Srbiji u organizaciji Planinarskog saveza Srbije, a uz podršku Ministarstva omladine i sporta i grada Zrenjanina. Ispred lokalne samouprave prisutnima se obratio pomoćnik gradonačelnika Simo Salapura, koji je rekao da će se u našem gradu tokom predstojećeg vikenda održati veoma značajni sportski događaji. Ovoga vikenda Zrenjanin će stvarno biti sportski grad, grad sporta, ovo će biti sportski vikend, održavaju se tri veoma značajne sportske manifestacije u našem gradu. Ono što je za nas kao grad bitno jeste da smo podržali, prepoznali ove manifestacije i naravno ono što je jako bitno jeste da su ovo manifestacije koje promovišu naš grad, gde imamo više stotina učesnika, a ovim putem evo pozivamo i sve naše osnovne škole, sve naše sugrađane da se uključe u neki vid bavljenja sportom i sportskim aktivnostima tokom ovog vikenda u Zrenjaninu. Međunarodna biciklistička trka kroz Vojvodinu jedna je od najznačajnijih ovogodišnjih manifestacija, prepoznata kao događaj od posebnog interesa za pokrajinu, kao prilika za promociju potencijala naše okoline za razvoj cikloturizma. Očekuje se znatan broj učesnika iz više zemalja i velika borba drumovima Vojvodine, rekao je generalni sekretar Biciklističkog saveza Vojvodine Nebojša Subić i predstavio biciklističke rute i samu organizaciju događaja. Startovaće prvo dan iz Novog Sada i vozit će prvu etapu u 13 sati start od Novog Sada preko Bačke Palanke, Vrbasa, Bečeja, Novog Bečeja, Melenaca do konačnog cilja u Zrenjaninu gde se očekuje oko 17 sati. To je petak, 15. septembar. Sutradan u podne u 12 sati trka startuje sa Trga Slobode u Zrenjaninu na svojih novih 175 km staze koja će se odvijati prema granici sa Rumunijom u sredinama gde verovatno dugo godina nije bio nijedan međunarodni događaj, a to ćemo proći sa našom trasom kroz Klek, Jašu, Tomić, Sečanj, pa napraviti dva kruga, vratiti se za Zrenjanin, pa napraviti još jedan krug i onda se na kraju završiti u Zrenjaninu. Cilj se očekuje kroz 16:15, to je nemoguće predvideti iz razloga što biciklisti voze brzinom oko 40 na sat plus minus 5 km na čas. I treći dan trka startuje iz Zrenjanina u 11 sati, to je nedelja, preko Perleza, Titela, po Titelskom bregu se vozi određen broj krugova da bi se završilo posle 150 km u Titelu. Na ovom takmičenju, na ovoj međunarodnoj trci, očekujemo učešće 14 ekipa sa 70 do 90 takmičara, ukupno iz 8 zemalja i ovo je, rekli smo, tradicionalna manifestacija, znači ovo nije svetsko ili evropsko prvenstvo koje se dobija po konkursu, nego se organizuje niz godine i predstavlja i jednu sportsku i promotivnu akciju vezanu za ovo naše podneblje. Milan Milojević, predsjednik kluba planinara Zrenjanin, najavio je na današnjoj konferenciji pešačku turu u subotu 16. septembra u znak obeležavanja Dana pešačenja u Srbiji. Klub planinara Zrenjanin jednomesečno organizuje pešačenje okolinom grada, a cilj predstojećeg događaja je da se uključi što veći broj ljudi u ovaj vid rekreacije i negovanja fizičke kulture. Klub planinara Zrenjanin je kao organizator odlučio da učestvuje u toj akciji i u zajednom saradnji sa gradom smo se priključili i ostalim svim sportskim manifestacijama, tako da će se održati jedna šetnja sa polaskom sa Žitnog trga, od polazak je start, šetnje je u 8:30, ide se 6 km obalom Begeja, pa ulicom Majora Gavrilovića, Baštinskom, Igmanskom i tako dalje do Avih parka. Ko želi, može posle šetnju da nastavi do Industrijskog centra Jug, gde će se održati mototrk i još 9 dodatnih kilometara. U šetnji mogu da učestvuju svi, inače je namenjeno prevashodno omladini, školskoj omladini, a naravno i svim ostalima. Šetnja nije naporna, dakle 6 kilometara može svako da pređe. U Avi parku će biti dodeljene flašice vode i neka okrepa, tako, diplome za sve one koji uspešno budu savladali stazu.
Na konferenciji su prisustvovali i generalni sekretar Sportskog saveza grada Zrenjanina Vukosava Đapić-Atanacković, član kluba planinara Zrenjanin Dimitrije Janković, kao i predsjednik biciklističkog kluba Ciklomanija Dušan Stanar, koji je najavio i neke prateće manifestacije na Trgu Slobode, kao što su izložba povodom 121-godišnjice biciklizma u našem gradu, promovožnje za rekreativce, poligon spretnosti za najmlađe, kao i konkurs za najbolju fotografiju.